Iako se muslimani u Evropi trude da postanu punopravni članovi evropskog društva, gotovo po pravilu se susreću sa različitim oblicima predrasuda, diskriminacije i nasilja, ukazao je danas Nils Muznieks, komesar za ljudska prava Vijeća Evrope. Zaključuje to na osnovu različitih izvještaja nevladinih organizacija širom kontinenta, te je dodao kako je propuštena jedinstvena šansa arapskog proljeća da se jednom za sva vremena odbace opasni stereotipi o tome kako je islam nespojiv sa demokratijom. Umjesto toga Evropa je dobila desetine hiljada imigranata na svojim južnim granicama, otežavajući život i sebi i njima. Tako se desilo da ultradesne partije Belgije, Francuske, Italije, Danske, Holandije, Norveške, Švicarske, Austrije na meti imaju muslimansku populaciju. Ona se optužuje da nije sposobna za multikulturalizam, dok sami evropski domaćini malo čine na tom polju. A države idu na ruku opštom trendu, donose diskriminacijske zakone, poput usvojenih nedavno u Francuskoj i Belgiji, gdje se žene kažnjavaju ako hodaju ulicom pokrivene. U Belgiji je na poziv ultradesne flamanske Vlaams Belang to postao pravi lov na vještice. Kogod na ulici primijeti pokrivenu ženu i to prijavi policiji, može od flamanskih nacionalista dobiti 250 eura. Ovo nije lov na vještice, a burka je oružje radikalnih islamista protiv nas. A ovdje u dijelu Brisela gdje žive najviše imigranata, smještena je Evropska mreža za borbu protiv rasizma. Oni su naravno protiv. Nova inicijativa Vlaams Belanga je apsolutno diskriminatorna, jer zakon koji se pogrešno razumije kao zakon protiv burke, a koji govori o tome da se ne smije hodati ulicom pokrivenog lica, nigdje ne pominje burku. I kada Vlaams Belang napada posebnu grupu, žene koje nose burku ili nikab, to je apsolutna diskriminacija i to nam dokazuje da imamo posla sa rasistima. A belgijska policija i dalje zadržava pravo da, ukoliko presretne na ulici nekoga ako hoda pokriven, to kazni sa 150 eura. Uvijek se možete žaliti, kažu u policiji, ostavljajući oškrinuta vrata nacionalistima da rasizmu daju i zakonsku podlogu. Nažalost, nije Belgija jedina. Slične inicijative se, upozorava komesar Vijeća Evrope, razmatraju u Austriji, Danskoj, Holandiji, Španiji, Švicarskoj i, nećete vjerovati, Bosni i Hercegovini. Šta činiti? Vlasti moraju prestati sa praksom da svojim zakonima na meti imaju muslimane. Moraju se osnažiti neovisna tijela koja će razmatrati pritužbe, jer istraživanje pokazuju četvrtina muslimanske populacije nedavno doživjela temeljite kontrole policije. Treba se boriti protiv stereotipa predrasuda. Vrijeme je da muslimane prihvatimo kao dio evropskog društva, poručuje se iz Vijeća Evrope. Nama treba evropsko proljeće da prevaziđemo rasizam i netolerantnost. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.